36 godina. Ja sa 36 godina sa vama balavcima, 23, 25, haos. Znači top. S nama pokrenuti. Čekaj, moj, ti si slušan, cijela sam mokra, stavim. Čekaj, sad ću i ja. Problemo malo, odmaram noge. Znaš kako smo igrali na podijumu za igru? Znam šta sam joj rekao, ja nju neću nikad zajebati. Stvarno smo igrali samo na stage. Ne možeš da igraš sa devojkama drugim. Nisam igrao s njemu. Igrao ništa pretjerano. Eto igrao, sjeti. Nemoj joj to govoriti jer znaš da nisam. Igrali smo ono zezati svako za sebe. Više je sa mnom igrao sa drugim devojkama. Pa vidjela sam večera. Pomeni se, vidim da se presvučam. Kakav provod, ludilo. Dobro. A ko će mi ono opet sutra? Ana. Vidim. Evo, što je smeta, ajde molim te da rešim. Neću svađu sa klinom. Ja neću svađu sa klinom. Ajde molim te da pomerim. Dimo neko...